Iako iz Francuske nedavno došla informacija da se radi na tome da nevakcinisani sportisti mogu da uđu u zemlju, već danas je učinjen potpuni obrt, a vest su preneli svi svetski mediji. Ministarka sporta Francuske Roxana Maracineanu donela je odluku da će vakcinacija biti obavezna na svim sportskim dešavanjima u toj zemlji, pa je jasno da učešće Novaka Đokovića na Roland Garrosu može zavisiti i od toga. Ministarka Maracineanu je na društvenoj mreži Twitter objavila da je u Francuskoj donet novi zakon koji će vrlo brzo stupiti na snagu, a odnosi se na obaveznu vakcinaciju za društvene događaje, u koje jasno spada i sportski događaj godine Roland Garros. Iako je prethodno predsjednik Teniskog saveza Francuske Gilles Moreton poručio da organizatori Roland Garrosa rade sa državnim organima na pravilima za dolazak nevakcinisanih tenisera na pomenuti turnir, od toga očigledno neće biti ništa. Roland Garros će biti održan od 22. maja do 5. juna. Informaciju prenosi portal sputniknews.com.